borci, čast mi je da na današnji dan mogu da vam čestitam na položenoj zakletvi i u to ime da vam samo kažem par napomena. Od danas ste zvanični pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine i direktno ste pod komandom Vrhovnog štaba Oružanih snaga. To nam govori da je krajnji rok da se uozbiljimo i počnemo razmišljati o odbrani naših života, života naših porodica, naših komšija i oslobođenju Bosne i Hercegovine, nama drage republike. Jedinice naše armije iz dana u dan su sve jače i pitanje je dana kada će krenuti u ofanzivu za konačno oslobađanje od agresora. Meni lično je čast što se nalazim na čelu ove jedinice koja je spremna da izvrši bilo koji zadatak koji joj se da na izvršenje. Prevashodni zadatak naše jedinice da se angažuje na odbrani naše zajednice i republike. Još da vas upoznam da je opštinski štab Oružanih snaga veoma zadovoljan vašim dosadašnjim radom i zalaganjem. Posebno bih istakao i pohvalio pred cijelim strojem članove komande opštinskog štaba jedinice Čete Brežani, koja je već 4 mjeseca drži položaj na Orlovcu i nikada nije odbila ni jedan zadatak, niti joj je bio težak. Još jednom vam se zahvalio i zamolio bi načelnika štaba teritorijalne odbrane Padla Imamovića da kaže koju riječ. Prije svega želim da vam čestitam u svoje ime, u ime komandanta i celokupne komande opštinskog štaba. Da vam zaželim uspjeh u vašem daljem radu, da pokažete onu svijest i volju koju ste do sad pokazivali, pogotovo ovi momci koji se nalaze danonoćno na položajima na Orlovcu. I nadam se da ste sad u ovoj prilici, pošto ste dali svečanu izjavu, da ste svjesni svoje uloge, da ste dio armije koja se rađa, armija koja će uskoro osloboditi čitavu našu republiku. Hvala vam i živjeli. Molim vas, ja znam da svaki od vas koji nosi sopstveno oružje ima neodoljivu želju da ispali koji metak u ime ove svečanosti. Međutim, evo i načelnik je skrenuo pažnju, iako smo upozorili u obrima dole, sad kad smo imali smetru, vi ste čuli dole rafali, čitali su bili, sreća sva, pa nije bilo ni ozljeda, ni ranjavanja, ali bih vas ja zamolio, nemojte se ponoviti ovo. Nemojte, suzustite se koliko možete, nemojte, jer vi znate kakva je situacija sa municijom, a i može doći do neželjenih posljedica, pa ja ste još jednom zamolio, nemojte molim vas. Sada bih zamolio komandire vodova da po vodovima povedu jedinice na svečano davanje zakletve, odnosno potpisivanje.